formiran je oktobra 1944. godine, kada je posle oslobođenja većeg dela Srbije, uključujući i Beograd, nastala nova, završna etapa u Drugom svetskom ratu naše zemlje. Tada jedinice Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i Crvene armije prelaze preko reke Save i, ne dajući neprijatelju da predahne, otpočinju teške višemesečne borbe na ovom prostoru. U Sremskoj ravnici vođene su borbe sve do 12. aprila 1945. godine, kada je konačno probijena i poslednja neprijateljska linija odbrane. Oslobođeni su tada Vinkovci i Županja. Na Sremskom frontu, u toku nekoliko napadnih i odbrambenih operacija sa obe strane, učestvovalo je preko 250.000 naoružanih vojnika. Prvi proletarski korpus Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije od 1. januara 1945. godine preimenovan u Prvu armiju Jugoslovenske armije, počeo je akcije na Sremskom frontu da bi zaštitio oslobođeni Beograd i nastavio potiskivanje neprijatelja prema zapadu. Sve jedinice angažovane u borbama na Sremskom frontu popunjavane su mladim borcima iz Srbije. Mladim borcima tada su održavani kratkotrajni kursevi vojne obuke, a potom su brzo upućivani u borbene jedinice. Njima danas posvećujemo svečanu program. Organizator ove državne ceremonije je Odbor Vlade Republike Srbije za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije u saradnji sa Ministarstvom odbrane, opštinom Šid i Sukomorom Srbije. Dame i gospodo, drugarice i drugovi, svi okupljeni, sada vas pozivam da pristupimo ceremoniji polaganja venaca i odavanja visokih državnih i vojnih počasti. Mirno! Počasti! O! Krav! Thank you.
treba. Dobro je tu. Imam ja neku delegaciju ovde i sve. Čekaj da se sklone, čekaj da ove dve žene se sklone. Ajde, slikajte se posle. Ej, ej.